poena dele Užičanke od nove titule. Starovićeva na Marinu Vujević. Lopta mora preko. Čebić, odlično ovo odigrala. Prilika za Sanju Starović i set meč lopta. 24-19. Servis za šampionsku titulu. Da li ovo pada tvrđava Crvene zvezde u Šumicama? Tuga u očima odbojkašica Crvene zvezde, ali jedan sjajan poklič navijača. Ustanite, Delije, ide zvezdina pesma. Kontra za titulu. Ne da Dragana Ilić, još malo ćemo čekati. Pesma zvezdinih navijača u trenucima kada njihov tim se oprašta od titule šampiona je nešto najlepše što se može čuti. Alal vera navijačima odbojkaškim Crvene zvezde. Bravo, Delije. Ivana Đerisila. Ko osvaja šampionsku? Čekat ćemo šampionsku loptu i šampionski poen. Probala je Sanja Starović, ali bila izblokirana. 24-21. Svi su na nogama. I Delije i Ercovi. Servira Đerisila. Da li će ići na napad? Nema druge. Jasna Majstorović. Odličan prijem u teškoj situaciji. Još jednom Starović. 24-22. Da li ćemo opet prisustovati drami? Bilo je 24-19. Sada će verovatno sa još više samopouzdanja napasti Đerisilo, a Antonijević ide na Starovićevu. Znaju to blokeri Crvene zvezde. Čebić, odličan prijem. Menja se kombinacija. Ide Anja Spasojević. Prilika za bolju kombinaciju. Vesna Tomašević, 24-23. Nastavlja se drama u Šumicama. Samo poen prednosti, 4 vezana Crvene zvezde. Strah od pobede, ne od letenja. I dalje Đerisilo. Zna ona da napravi čuda kada servira. I izjednačenje. 24-24. Ovo je odbojka. Pa to su mečevi Crvene zvezde i jedinstva u odbojci. Gotove su bile odbojkašice Crvene zvezde. A sada 24-24 i dalje servira Ivana Đerisila. Tomašević. Zvezda vodi 25-24. Jedinstvo je već imalo titulu u rukama. Ukoliko sada Zvezda bude talična, možda će i odbraniti titulu. Da li je to ona čudesna pesma zvezdinih navijača vratila Ivanu Đerisilo u igru? Sanja Starović. Ne da Marina Vujević, još jedna kontra. Prilika za dobijanje seta i igraće se taj brek. Ljudi moji, da li je to moguće? Govorio je još negde 80 i neke godine u susretu Grčka i Jugoslavija u fudbalu. Pokojni Vladan Stojaković, a onda drugi put na Poljudu i Mladen Delić iz Zagreba. Ovo je zbilja, da li je to moguće? Sada je takozvana psihološka prednost apsolutno na strani branioca titule Crvene zvezde.